Cena jaradi na stočnoj pijaci za oktobar 2022. godine. Cena jaradi u Čačku bila je 200 dinara po kilogram. U Kraljevu cena je bila 340 dinara po kilogram. U Vranju 320 dinara po kilogram. U Leskovcu i Somboru cena je bila 300 dinara po kilogram. U Kragujevcu cena se kretala od 200 do 210 dinara po kilogram. A u Loznici cena jaradi kretala se od 220 do 230 dinara po kilogram. Za detaljnije informacije posjetite portal pijace.com.